Uvaženi gledalci, poštovani ljubitelji bodybuildinga i fitnessa, na pravom ste mjestu, slijede minuti posvećeni vašem omiljenom sportu. Ova emisija biće apsolutno u znaku drugog Montenegro Open Cupa održanog u Podgorici, koje je u potpunosti opravdalo očekivanja. Pomenuto takmičenje okupilo je više učesnika, među kojima su bili osvajači svjetskih i evropskih odličja. Kako je bilo, kako je sve izgledalo tog subotnjeg popodneva u hotelu Ramada, pogledajte detaljno u nastavku. Premijerno takmičenje u bodybuildingu i fitnessu ove sezone u Crnoj Gori, Montenegro Open Cup, održano je u Podgorici u subotu 3. juna u organizaciji našeg Bodybuilding i Fitness Saveza uz podršku supplement kompanija Seven Nutrition i Fit Zone. U lijepom ambijentu sale hotela Ramada prisutni su mogli da vide kako iskusne, tako i mlađe takmičare i takmičarke iz Crne Gore i regiona. Drugi Montenegro Open, čije prvo izdanje je bilo 25. septembra prošle godine u Baru, uveličala su i neka velika imena koja su među osvajačima medalja i trofeja na svjetskom i evropskom nivou. Kup je otvoren juniorskom kategorijom Acrobatic Fitness u konkurenciji dama u kojoj su nastupile Elena Belivuk i Milica Grubor. Obje su imale kvalitetne i zanimljive nastupe. Vrijedan uspjeh ostvarila je Grubor i to u dvjema kategorijama. Uslijedila je kategorija Men's Physique u okviru koje su se predstavili juniori Nikola Klimenko i Milovan Bulajić. U međusobnom nadmetanju prevagu je ipak odnio Klimenko. Vraćamo se ženskoj konkurenciji i juniorskoj kategoriji bikini. Na Bini našli su se Bojana Kontić i Irina Emilfarb. Pobjeda je pripala Kontić. Upravo Kontić i Emil Farba nastupile su i među seniorkama u istoj kategoriji, rame uz rame s osvajačicom srebra na nedavnom evropskom kupu u Tirani Azrom Šukuricom. Šukurica je opravdala očekivanje i stigla do apsolutnog trijumfa ispred drugoplasirane Kontić i trećeplasirane Emil Farba. U nastavku pratili smo kategoriju Body Fitness i prezentaciju Milene Ščekić.
Zatim i kategoriju wellness u kojoj je nastupila Irina Emil Farb. Upravo wellnessom zaključen je takmičarski dio u ženskoj konkurenciji. Muški dio takmičenja otvorio je Srđan Pešić u kategoriji Men's Physique do 180 cm. U istoj kategoriji, ali plus 180 cm, vidjeli smo Petra Tatara i Jureta Dražića. Pomenuti duel i prvo mjesto pripali su Tataru. Za epitet najboljeg u fiziku takmičili su se Tatar i Pešić, kome je na kraju pripala zlatna medalja. U Games Classic Bodybuilding Openu nadmetali su se Đorđe Radonjić i Srđan Pešić. Za Radonjića, aktualnog vicešampiona Evrope u pomenutoj kategoriji, još jedan vrijedan uspjeh u nizu. Classic Physique Open priuštio nam je nastupe četvorice takmičara Ivana Banjanca, Ivana Marinkovića, Milovana Bulajića i Marija Luše. To je bio i konačan redoslijed. Pobjeda za Banjanca. Ivan Marinković izdvojio se u kategoriji Classic Bodybuilding Open u kojoj je triumfovao ispred drugoplasiranog Đorđa Radonjića i trećeplasiranog Marija Luše. Dakle, za titulu apsolutnog šampiona u klasiku borili su se Radonjić, Banjanac i Marinković. Epitet najboljeg zavrijedio je Banjanac.
Vrhunske forme viđene su i u završnom dijelu Montenegro Open Kupa. U kategoriji bodybuilding do 80 kg predstavio se Eldin Bećarević i po svemu sudeći najavio odlično izdanje na predstojećem NABBA svjetskom prvenstvu. Kategorije bodybuilding do 90 kg i Master Bodybuilding Open bile su rezervisane za nastup velikog asa Aleksandra Saša Rakočevića, koji je kao i uvijek podigao atmosferu, pobrao najveće ovacije i burne aplauze i pokazao da se i na pragu sedme decenije može biti u fantastičnoj formi. Kategorija bodybuilding plus 90 kg u znaku Vuka Rankovića, koji je monstruoznom pojavom na bini oduševio prisutne i uzeo titulu apsolutno najboljeg, za koju se borio s Rakočevićem i Bećarevićem. Ranković, osvajač srebra i bronze na prvenstvima Evrope u teškoj kategoriji ove i prošle godine, zadovoljan je ostvarenim u Podgorici i najavljuje pohod na evropski tron. Verovatno možda čak i najbolje izdanje do sad. Mnogo faktor uticalo u tome, verovatno zato što je ovoliko bila opuštena atmosfera na takmičenju, sjajna, i to sam htio da pohvalim i organizatore. Znači, takmičenje je sjajno, stvarno sam se osjećao mnogo lepo i prethodnih par dana i kako se zove i sve, tako da zaista takmičenje na super nivou, što je rezultiralo očito mojim dobrim izgledom. Pripreme su krenule još 1. januara, tako da to je već poprilično dugo, odužilo se na 5 mjeseci. Sa ovim takmičenjem zaključujem svoju sezonu ove godine. Neću izlaziti verovatno jesenju sezonu, planiram da radim dugačku, malo dužu ovu sezonu zapravo za mene, to je godinu dana. I onda planiram sljedeće godine da radim čitavu prolećnu sezonu ponovo. Ove godine sam zabeležio ovde prvo mesto na Kupu Crne Gore. Osvojio sam Kup Srbije i osvojio sam drugo mesto na evropskom prvenstvu u bodybuildingu u teškoj kategoriji. Tako da sad planiram sljedeće godine da mi bude primarno to takmičenje u Santa Suzani u Španiji, prvenstvo Evrope koje bih mogao da osvojim najverovatnije, jer dve godine za redom već izlazim i prve godine sam bio treći, prošle godine, to jest ove godine, biti šampion. Nadam se da bi trebalo sljedeće godine da budem prvi. Ja nemam nešto sad specijalno mnogo da rastem i da nabacujem mišiće, ali moram te mišiće nabaciti na prava mesta. Sada zapravo pravim oblik od onoga što sam godinama gradio. Znači, planiram sada, ne zalazim u to koje mišićne partije mi fale, ali definitivno da za taj nivo, za evropsko i svjetsko prvenstvo, želim dodatno da popravim noge, želim da popravim latissimuse, da sad ne zalazim grudi i tako dalje. Može forma uvijek da bude bolja, tako da stvarno planiram da popravim čitav paket. Ko prati i zna šta radim, inače mogu me ljudi naći na Instagramu, sam smo pokrenuli i podcast na YouTube kanalu, zove se Bodybuilding Podcast. Ljudi mogu ispratiti moj rad, tako da pravim progres iz godine u godinu, zadnjih 3, 4, 5 godina stvarno se vidi razlika, tako da očekujem ove godine stvarno veliku razliku na sledeću i očekujem stvarno taj veliki uspeh na međunarodnoj bini. Svakako da ću ponovo doći sljedeće godine na ovo takmičenje i verovatno sve u regionu što se bude organizovalo, zato što
time se bavim. Ivan Banjanac, IFBB Elite Pro takmičar, apsolutno najbolji u klasiku, nastupio je s oko 6 kg više u odnosu na nedavno Evropsko prvenstvo u Španiji, na kojem je također osvojio titulu apsolutnog šampiona. Banjanac, koji odskora sarađuje s Vukom Rankovićem, srećen je zbog rezultata, ali i oduševljen gostoprimstvom u Podgorici. Prvo, ja bih se zahvalio svima ovdje, ima puno ljudi, ne nabrajam sad imena, ali gostoprimstvo ovako nisam doživio iskreno nikad u životu. Znači, sad sam osvojio Evropsko pre mjesec dana i sad sam došao ovdje, nisam ni planirao da radim ovo takmičenje, ali pozvali su me, to je čuo sam da se radi i eto, rešio sam da dođem i stvarno sam se oduševio organizacijom i gostoprimstvom pre svega i bilo je stvarno lepo i evo, osvojio sam sad ovdje Games, to jest ne Games, to je moja kategorija na Evropskom, sad sam osvojio Classic Physique i Classic Overall, tako da zadovoljan sam rezultatom, ono, dosta sam sad veći nego što sam bio na Evropskom, 6 kila više sam imao, tako da sam radio težu kategoriju. I sviđa mi se i paket koji sam donao također i generalno takmičenje je bilo super. Sljedeća sezona će im biti za godinu i pol dana, to je plan, znači sljedeće godine na jesen i radit ću klasik fizik ovaj put, ali ovaj put će biti ono kao probat ćemo da nadonesemo znači, veći paket, da budem veći i suvlji. Da prvom da iznesem tu formu koju sam imao na Evropskom kad sam radio nižu kategoriju i ovu veličinu, ta kombinacija je bila, ja mislim, konkurentna u klasik fiziku, to je plan, da. Aleksandar Rakočević, prvi crnogorski bodybuilder koji je učestvovao na Mister Olimpiji, za koju se priprema i ove godine, primjer je kontinuiteta, posvećenosti i ljubavi prema ovom sportu koji jeste ekstreman, ali posjeduje magičnu privlačnost koja vas ne pušta tako lako. Pa utisci su impresivni, bilo je fino, bina je bila lijepa, možda je moglo osvjetljenje da bude malo bolje, ali mislim da je bilo ok, organizacija sasvim dobra. Možda je falilo još malo takmičara da bude baš ono na malo većem nivou. A što se mene tiče, naravno što sam mlađi, to sam i bolji. I možda si kakav ću biti za 10 godina ako nastavim ovaj tempo. Forma mi je dosta dobra već duži period. Sad sam imao mi četvrto takmičenje u možda mjesec dana. Sad od 17. imam 3 takmičenja u 3 nedelje, što je vrlo teško izdržati. Boga mi i zdravstveno, a Boga mi je financijski. I onda otprilike slijedi jedno mjesec i nešto malo opuštanja. I onda je Mister Olimpija u Rumuniju euro. I nadam se, pošto tu ima moje kategorije, nadam se da ću uzeti bar finale na Mister Olimpija. I samo da se pitam još ovo. U stvari znam u čemu je vaša tajna, ali šta je motiv? Šta je nešto što vas gura dalje? Znam da volite ovo prije svega toliko, ali prosto ovaj sport je ekstreman, apsolutno, i najteži vjerojatno od svih. Šta je ono što vas motiviše, što vas gura dalje? Eto, čisto da možda prenesemo i drugima koji ovo slušaju i prate, pogotovo mladima, šta je ono zbog čega je Saša Rakočević ime i mogu slobodno reći živa legenda kada je ovaj sport u pitanju kod nas, a i šire? Pa, kod nas je malo to čudno, mada vidjeli se kako se opet ljudi kad čuju koliko imam godina doživite ovacije najviše od svih. Tako i kad pođem u inostranstvo. Isto ljudi dolaze, slikavaju se sa vama i što znam. A ovo motiv i to, mi smo Crnogorci nozina. Volim da se takmičim, volim da, eto to 1000 puta sam ti rekao da mučim samoga sebe i da vidim dokle mogu. Razumiješ, čak više jednostavno nije mi bitno neki plasman ili nešto. Sad mi je čisto ono borba samim sa sobom koliko mogu da izdržim i naravno kad izađem sa mladim momcima koji su mlađi od mene duplo da se ne postidim kako izgleda. Predsjednik Bodybuilding i Fitness Saveza Crne Gore Dražen Bujošević Montenegro Open Cup ocjenjuje uspješnim i najavljuje nove izazove. Prije svega Mister Univerzum sredinom septembra za koji su pripreme u toku. Sve je sjajno prošlo, to nas je zaista obradovala činjenica što se pojavio neki novi broj takmičara, što su to otprilike neki mladi ljudi koji su se odlučili na taj korak. Eto, nama je to jedan najbitniji podatak od svega što su se oni pojavili kao debitanti i kao što se vidio takmičenje prošlo sjajno. U pitanju je bio otvoreni kup, znači bili su ljudi iz drugih zemalja, pored Crne Gore bili su iz Srbije, iz Bosne i Hercegovine, iz Albanije, iz Hrvatske, tako da je to bio jedan sjajan događaj. Glavni cilj Saveza, to je glavni fokus je to naredno takmičenje Mister Univerzum koji će se održati u septembru mjesecu, najvjerojatnije u Budvi. I mi smo sad potpuno na to fokusirani, već od januara radimo da to sve protekne kako treba, tu će doći veliki broj takmičara i generalno ljudi što mislim da će značajno uticati onako i na neku, da kažem, sportsku, a i turističku sezonu u Crnoj Gori.
jer očekujemo odziv oko nekih 500, od 300 do 500 takmičara, ali eto, mislim da će biti oko otprilike nekih 500 ljudi. Na Montenegro Open Cupu uručena su i priznanja ljudima koji su radom, predanošću i rezultatima doprinijeli i pomogli crnogorskom bodybuildingu i fitnessu da napreduje i dostigne visok nivo u međunarodnim okvirima. Za postignute vrhunske rezultate nagrađeni su Almedin Baković, reprezentativac i osvajač istorijskog zlata na Evropskom prvenstvu u španskoj Santa Suzani u Barceloni, čime je krunisao niz vrijednih uspjeha. Radomir Merdović, reprezentativac s više domaćih i regionalnih šampionskih titula, četvrti u Evropi, takmičar koji je na putu da se domogne IFBB Pro Karda i postane dio svjetske elite. Te Sređan Vukićević, selektor i trener najtrofejnije kluba Maximus iz Bara, nekadašnji takmičar čija pojava je na bini izazivala strahopoštovanje i mamila brojne uzdahe. Dok su za doprinos razvoju bodybuildinga i fitnessa u Crnoj Gori nagrađeni Goran Martinović ispred supplement kompanije Seven Nutrition, generalnog sponzora reprezentacije Crne Gore u bodybuildingu i fitnessu, Clyde Jums, predstavnik supplement kompanije Fit Zone, kao i autor emisije Koloseum koju upravo pratite, prve i jedine specijalizovane emisije o bodybuildingu i fitnessu na ovim prostorima i šire. Poštovani gledalci, bilo bi to sve u ovoj emisiji. Vjerujemo da ste uživali i da smo opravdali vaša očekivanja. Naravno, ukoliko ste nešto propustili ili želite da pogledate ponovo, to možete učiniti na našem portalu ili YouTube kanalu. Do nekog sljedećeg viđenja.